Zamjenica predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine i ministrica vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Bisera Turković sastala se sa ministrom za Evropu, Sjevernu Ameriku, Ujedinjenog kraljevstva Velike Britanije i Sjeverne Irske Jamesom Cleverleyjem. Tema sastanka bila je aktuelna politička situacija u Bosni i Hercegovini i regiji, posebno u pogledu sigurnosti i EU integracija, te ruska invazija na Ukrajinu. Na sastanku su potvrđeni vrlo dobri bilateralni odnosi Bosne i Hercegovine i Ujedinjenog kraljevstva, istaknuta važnost njihovog daljnjeg jačanja. Britanski ministar potvrdio je podršku svoje zemlje u nastavku reformi u cilju daljnjeg napretka Bosne i Hercegovine na evropskom putu kroz jačanje demokratskih procesa, poštivanje ljudskih prava i vladavine prava, naglasivši da je perspektiva integracije snažan motivator napretka. Zahvalio je našoj zemlji i lično ministrici Turković na pridruživanju Bosne i Hercegovine stavovima i sankcijama Evropske unije u osudi invazije i uvođenju restriktivnih mjera Rusiji. Ministar Cleverley sastao se također i sa predsjednikom i članovima Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. Tema je bila organizacija i provedba opštih izbora u Bosni i Hercegovini zakazanih za oktobar 2022. godine s akcentom na izazove sa kojima se suočava Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine. Tokom sastanka sa članovima Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine, ministar Cleverley je najavio novi projekat koji će finansirati Ujedinjeno kraljevstvo s ciljem da poboljša postojeći nivo povjerenja javnosti u integritet i pravičnost izbornog procesa. Naime, u pitanju su štambilji koji će se koristiti za ovjeru glasačkih listića, a sve sa ciljem kako bi se spriječile manipulacije i prevare tokom izbora. Larisa Omerčić, BHT1, Sarajevo.